Poštovani posjetioci, assalamu alaikum i dobrodošli na još jedan sadržaj koji vam organizatori manifestacije 38. dan ime Vluda i Zikra 2013. nude u okviru pomenute manifestacije. Večeras vam kao sadržaj nudimo tribinu sa profesorom doktorom Šefikom Kurdićem koji će govoriti na temu uvjeti za transformaciju u savremenom dobu. Posebne salame upućujem našem večerašnjem gostu predavaču, a u nastavku ću kazati i nekoliko podataka iz obimne biografije profesora doktora Šefika Kurdića. Profesor doktor Šefik Kurdić rođen je 1958. godine. Završio je Gazi Husrevbegu medresu u Sarajevu, a potom i Fakultet islamskih nauka. Magistar je hadisa i hadijskih nauka, a magistrirao je na Univerzitetu Ezeituna u Tunisu, gdje je i odbranio i doktorsku disertaciju na temu Briga na očuvanju hadisa u Bosni od dolaska Osmanlija do kraja 20. stoljeća. Radio je kao imam Hatib i Mualim u Tešinu, Doboju i Sarajevu, a od 1997-98. radio je kao predavač na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, gdje je i danas, a gostujući je profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Bihaću, te na Fakultetu islamskih studija u Novom Pazaru. Predavač je i na postdiplomskom studiju Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Iza profesora doktora Šefika Kurdića jesu mnogobrojna učešća na naučnim skupovima u zemlji i inostranstvu. Prema podacima koje sam pronašao, iza našeg gosta su i 23 napisane knjige, brojni napisani i objavljeni stručni i naučni radovi, eseji i drugi članci. Prevodio je dijela s arapskog na bosanski jezik, a bio je recenzent oko 47 dijela. Za svoj rad i djelovanje dobijao je i nagrade. 1987. godine dobio je pohvalu i nagradu predsjednika Republike Tunis za postignute uspjehe u školi za teđviti kirajete. 2007. godine dobio je priznanje i nagradu fondacije Hasan Efendija Škapur za zaslug i doprinos u razvoju iz hadijske nauke. Iz biografije profesora doktora Šefika Kurdića toliko. U nastavku tribine riječ dajem upravo našem današnjem gostu, predavaču profesoru doktoru Šefiku Kurdiću. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسرني أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم Dragi poštovana braće, cijenjene sestre, dragi prisutni, assalamu alaikum. Čini mi posebno zadovoljstvo da večeras mogu progovoriti nekoliko riječi o ovoj naznačenoj temi koja bi spomenuta. Drago mi je da u ovom herojskom Mostaru mogu u istinu obratiti se ovim hrabrim ljudima i kazati nekoliko riječi koje su vezane za sve nas, bez obzira gdje bili i živjeli. Jer kao što znate, Islam je Allahova prirodna vjera, dinul fitra, i Allah je spustio svim ljudima da bude pouka i poruka, da svim ljudima na svaku adresu dođe istina o onome što Allah Želešanu traži i želi. I na nama je zadatak samo da Allaha spoznamo i da druge u njemu upoznamo. To je naš osnovni cilj i zadatak na ovome svijetu. Pa Allah, gospodar svemira, preko Kur'ana i Kerima, svoje plemenite i časne knjige i preko poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem u toku 23-godišnjeg životnog rada i djelovanja, i to poslaničkog rada i djelovanja na temeljima, jel tako, onoga što mu je Džibril kazivao, on je donio ljudima sve ono što im je potrebno za njihov život, rad i uspjeh na ovome svijetu, kao i uspjeh koji će tek doći u onome post ovom dunjaluškom svijetu, to jest berzahu, a posebno ono što će doći sutra na sudnjem danu, to jest na ahiretu, kada bude vječan život, kako Kur'an i Kerim i kaže hajrun wa abqa, on će biti bolji i vječan. Dakle, mi se zato spremamo i pripremamo da bismo mogli dostići te visine i doći do tih ljepota i divota koji nam Allah, jel tako, lijepo preko svoga poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam nagovještava kada kaže u džennetu ima ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo i ljudska pamet nije mogla ni zamisliti, e onda se zaista treba truditi i doći u tu vječnost koja će biti najljepša. I ono što na ovome svijetu imamo nije ni blizu.
Jer sve ovo što imamo na ovome svijetu, od blagodati i radnih ljepota koje je Allah rasprostrao po ovoj, po ovom velikom dunjalu koji po našem kosmosu, nije ništa drugo nego samo da nam približi ljepote koje će biti na onome svijetu. I zbog toga Allah Želešanu ove ljepote je i stvorio da se malo zapahnemo njihovim ruhanijetom i da onda na temelju toga priželjkujemo još veće ljepote koje će Allah dati na onome svijetu. A te ljepote su uistinu nesagledive. Kako god ih zamislimo, nisu ni blizu. Tako ona dženecka banana nije ni blizu ove dunjaluške banane. Dženecka jabuka nije ni blizu ove dunjaluške jabuke. Dženecka kruška nije ni blizu dženecke kruške. Jer kako navodi Hasan el Basri, one su samo slične. Slične. I Allah je učinio kada jedemo na ovome svijetu da uživamo u njima. Da osjećamo neku ljepotu kada zagrizemo jabuku ili kada uzmemo jedan dio banane. Ali to što će biti na sudnjem danu, sve te voćke kada se pojašnjava tamo i kada dženetlije dođu u dženet reći će pa ovo smo mi imali i na onome svijetu. Ali će im se kazati da imali ste, ali samo formom, izgledom, ali suštinom, ljepotom, ukusom nije ni blizu. Tek ćemo vidjeti milijone puta da je to ljepše u dženetu. Pa sve ovo što imamo od drugih naših ljepota, kao su naše žene, naša djeca, materijalni uvjeti u kojima mi živimo, nisu ni blizu onih ljepota koje će Allah pružiti na sudnjem danu. I zbog toga on nas upozorava. Prvo nam približava to kroz ove pojave i fenomene na ovome svijetu, a onda želi da nam ukaže na tu ljepotu i da nas upozori da ćemo imati veliki, naravno, ljepota i dobrota i kvaliteta koje će Allah dati na ovome svijetu. Ali isto tako, ukoliko pored ovakvih znakova koje Allah uspostavio na ovome svijetu budemo prolazili i ne budemo se na njih obazirali kako treba i ne budemo ih poštivali, da ćemo imati sankcije. Ako na ovome svijetu, ne poštujući crveno svjetlo na našim semaforima, jer ne poštujemo znakove u saobraćaju, imamo saobraćajne kazne, kakve ćemo te kazne i sankcije imati na sudnjem danu? Jer Allah Želešanu traži da se svaki propis poštuje i da se ne prelaze granice onoga što je on donio. I sve je u životu rasporedio i sve je dao i učinio onakvim kakvim on želi da bude. Ovaj dunjaluk je dao samo kao neku vrstu mejdana na kojem se pojavljuju junaci koji odigravaju borbu za onaj svijet. Oni ne uživaju na ovome svijetu, jer ovaj život nije užitak, kao kaže i Allah Želešanu u Kur'anu Kerimu, وَمَا هَذِي الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْبٌ وَلَعِبٌ. Ovaj dunjaluk nije ništa drugo, i život na dunjaluku, kaže Allah, nije ništa drugo nego igra i zabava. Naš bošnjački narod bi rekao, ovaj život na ovome svijetu je šega. Šega! Bošnjak bi rekao, igra i zabava. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. A tek život na onome svijetu, to je život. To je život. لَوْ كَانُ يَعْلَمُونَ. Kada bi to oni znali. Jer zna Allah da ćemo mi prolazeći pored ovih blagodati biti čoravi kod očiju i gluhi kod ušiju. I ovaj crkut ptica i ova harmonija u svemiru i u kosmosu. I ovo fjukanje vjetra treba da nam da neku snagu da Allah još bolje shvatimo, očutimo našim životima i da ga razumijemo i na najbolji način njemu da se predamo i njemu na seždu da padnemo. A ono što vidimo svojim očima, ova mora, jezera, ovu lijepu Neretvu, ove naše lijepe potoke, da u tome uživamo i da očekujemo dženetske potoke koje ćemo piti, koje će biti od procijeđenog mlijeka, od meda koji će teći i svi ćemo u tome uživati. Pa nam Allah samo jednu Neretvu, jednu Unu, jednu Drinu samo pokazuje, dakle, dio onoga što ćemo u džennetu imati. I to nije ništa u odnosu na džennet i njegove ljepote. I zato Allah Želešanu ljudima kroz Kur'an i Kerim želi da ukaže na ljepotu i dobrotu svoga stvaranja. I zato nam svaka ona travka i svaki ovaj kamen hercegovački pokazuje njegovo postojanje, bitisanje, egzistiranje. I zato sve ono što vidimo treba Allahu da zahvalimo i sve ono što imamo kao ljepotu da mu zahvalimo, a ono što imamo kao iskušenje da ga podnesemo stoički kako ga vjernici pravi podnose, jer treba se dokazati kao vjernik. Lako je govoriti ja sam vjernik, ali treba to pokazati u životnoj praksi. Zato Allah Želešanu nama iskušenja daje. Ne zato što nas mrzi, ne do Allah. To nikada ne smijemo ni zamisliti.
ono što je bilo u Srebrenici, nemojte misliti da je time Allah ponizio srebrenički narod. Ono što je bilo u Bosni i Hercegovini od strane srbočetnika i ustaških formacija, nemojte misliti da je time Allah ponizio Bošnjake, nego je ponizio drugi. I to će tek vidjeti onoga momenta kada ti drugi budu padali 70.000 godina u džehennemsku vatru. Jer poslanik Ali Islam sjedi sa svojima sahabima i nešto je dobro tupnulo, dobro je grunulo, dobro je lupnulo, toliko ono jako, toliko snažno, da su svi se zaibretili koji su sjedili sa Allahovim miljenikom poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. A on pita ashabe, znate li šta je onaj udarac, šta predstavlja onaj udarac? Oni kažu, ne znamo. I kaže, to je kamen koji je bačen u džehennem prije 70.000 godina i tek sada je stigao do njegovog dna. I da znaju oni koji maltretiraju Palestince, oni koji ubijaju nevine Iračane, oni koji ubijaju Bosanoge Afganistance, oni koji su napatili ove dobre Bošnjane, oni koji su napali na one Hude Čečene, da oni znaju koji će jad imati i koliko će za njima i njihovi roditelji, njihova familija plakati. Mi Bošnjaci bi imali najrazvijenije fabrike, ne čelika ni željeza, nego fabrike paloma maramica, koje bi morali da radimo i da gradimo. 2 miliona Bošnjaka bi imali svi zaposlenje i svi ogromne plate da im nabave, naprave, proizvedu, donesu i distribuiraju, razumijete, paloma maramice, koliko bi suza već sada prolivali. Ali Allah kaže, oni ne znaju. Ne znaju oni da ovaj život nije ništa. Ovaj život nije ratno stanje. Ovaj život nije rušenje Mostarskog mosta. Ovaj život je iskušenje koje Allah ljudima daje. E to je poruka Allahova kroz ovaj ajet. وَمَا هَذِي الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْمٌ وَلَيْبٌ. Ovaj život nije ništa drugo nego igra i zabava u odnosu na onaj svijet. A svi ćemo imati let za onaj svijet. I svi ćemo doći tamo. I zato današnja domovina nije Bosna i Hercegovina najveća domovina naša. Ona je jedna od domovina i to kratko trajni na koji ćemo biti. Ali ako ne zadobimo pravu domovinu, onu džennetsku, onda nema veze gdje smo živjeli. U Bosni, Americi, Estoniji, Litvaniji, Britaniji, sve jedno, razumijete? Ali je vrlo bitno da znamo zašto smo došli na ovaj svijet, kud smo pošli i gdje trebamo na kraju skončati. Očito da ovaj svijet ne vidi gdje ide. Ovaj svijet je kod svojih očiju, dakle, slijep. A to je onaj problem koji ćemo imati na sudnjem danu kada Allah proživi većinu ljudi slijepi, pa oni kažu, Ja Rabbi, lime hašarteni a'ma ovo kad kuntu basira. Ja Rabbi, što si me stvorio slijepima, ja sam vidio na onome svijetu. Allah će mu reći, ne, nisi ti vidio da si ti vidio moje ajete i znakove pored kojih si prolazio. Jer Allahov najbolji znak je čovjek. A ubiti jednog čovjeka kao pobiti čitavo čovječanstvo. Ko će sutra da odgovara? Ovo što imamo u Hagu sunje, to je šega. To je igra i zabava. Šta će sutra biti? Jer treba svako da odgovara za pojedinca. Jednog običnog čovjeka. Svejedno bio vjernik ili nevjernik. On je Allahovo stvorenje i niko nema pravo bez Allahovog izvona njegovog odobrenja i dopuštenja da uzme stvorenje koje Allah stvorio. Ako si ga ti stvorio, ti imaš pravo uzeti život. Zato u nas u islamu i životinji ne možeš uzeti život bez Allahovog imena. Bez bismillah i Allahu ekber, te kada proučiš bismille, iskareš da je Allah najveći sa njegovim izvonom, njegovim emerom, ti uzimaš tek život, jel tako, nekoj životinji moraš da je zakolješ. Kako onda insana da ubiješ? S kojim pravom? Ko to ima pravo na to? I zato je alejhi selam, prolazići pored Kabe, kada je gledao u Kabu i divio se, kako navodi imam Tirmizi u svome sunenu, gledao i divio se toj Kabi, u jednom rivajetu se spominje, rekao je, ti si divna, zaista si veličanstvena, fascinantna si, ali Boga mi, još je veličanstvenije srce vjernika. Pa teško onome ko ugrozi, uvrijedi vjernika. A da ga ubije, pa ne do Allah. Da ga ubije, ne do Allah. A pogledajte koliko je žrtava bilo.
Palestini, u Čečeniji, u Kašmiru, u Alžiru, u Iraku, u Siriji danas. Dojuče ovdje na ovim prostorima. I ta utakmica se, nažalost, nije završila. Drugo polovrijeme mi igramo, a ima i sudijsko vrijeme, da znate. Još nije završeno, još nije prekinuto. Vidite koje se igre igraju ovih dana. Pogledajte šta se radi. Jasan je znak da se ovdje radi o perfidnoj igri oni zločinaca i ubica koji žele i dalje da dominiraju ovim prostorom, ovom ljepotom koji Allah dao umjesto da se dive i da poštuju svakog insana i svakog čovjeka. Pogledajte šta mi imamo na sceni, koje se igre sve ne igraju i šta se iza kulisa nama još ne sprema. Mi toga nismo ni svjesni. I da znamo, mi bi glavom bez obzira bježali gdje znamo, ali sreća je, pa ne znamo, pa smo zato i junaci ostajemo ovdje, a da znamo šta se sve sprema, kud bi sve išli, kada bi sve bilo po ljudskom rezonu. Ali sreća, Allah Želešanu kaže, naime, jedna poslavica kaže, ređulu debniru, Allah ju kadiru. Čovjek snuje, ali Allah određuje. Pa neće biti ni kako su ovi zacrtali veliki Izrael, niti kako su ovi zacrtali veliku Hrvatsku, ni kako su ovi zacrtali veliku Srbiju, nego će biti upravo onako kako Allah tjedne. A Allah će odrediti kako mi budemo se ponašali. Dakle, ako mi budemo Allahove zakone poštovali, štovali, uvažavali, respektirali, Allah gospodar svemira će dati da će sve po njegovom zakonu da prođe. Jer Allah kaže, la tabdila fi khalqillah, nema promjene u Allahovom zakonu. Uradiš ono što Allah traži, ne sikiraj se, niko ti ne može nauditi ništa. Ta mala grupa, šačica muslimana, koji su bili zajedno sa poslanikom, ali i selam, vidjeli ste kakve su podvige napravili. U Medinu kad se preselili, i kao biva puno toga prešlo u Medinu na islam, puno toga došlo iz Mekije, poslanik, ali i selam, daje naredbu da se naprave i sačine statistički podaci koliko ljudi, vjernika izgovara šehadet ljudi i žena u Mekiji. U Medini, pardon, kada stigli. I onda, kako imam Buhari navodi u svome sahihu, dobili su zadatak ashabi i prebrojali sve muslimane i napravili popis koji se u inama priprema. Pa, vidite, svi se izjasnili tamo ko su i šta su. Vidjet ćemo kako ćemo se mi izjasniti kada naš popis bude. A oni su svi jednoglasno izjasnili. Samo na jedan način. I nema ni dva načina. I nema razbijanja na pet neki, jel tako, formi, odnosno formulaciju, odnosno ovi, kako bi rekao, ekipa koje se nama predviđaju. I to je u ovom drugom poluvremenu nama namijenjeno, da nas rasjepkaju, da nas zavade, da nas pretvore u Jugosance, i u Hercegovce, i u one iz Posavine, i muslimane, i bošnjake, i tako ćemo mi imati stalno. Dakle, vidite, ovi drugi narodi, niko se među njima ne dvojbi kako će koje će imati glasanje i šta će reći. Samo je kod nas problem, vidite. I umjesto da kod drugi bude problem koji su zločine pravili, ponovo je na nama žrtvama, evo problem. I sad treba ono malo žrtava što je ostalo da se na ovaj način malo razdijelimo i da se, jel tako, razdvojimo i da mi međusobno jedni na druge udarimo, jer to uvijek je bio, naravno, kao što znate, princip divide et impera, zavadi pa vladaj. I to je nama, naravno, namijenjeno u drugom poluvremenu, a mi toga nismo ni svjesni. Pojavi se, oni vidjeli ste intelektualni patuljaka među bošnjacima na televiziji, oni govore kako može i na ovaj način, na drugi način. A koji je bila način? Svi drže svoje osim nas. I mi svakom se treba da ulizujemo, jel tako? A ne nama. Pa nama kao žrtvama trebaju svi postiru one lijepe čilime pred nama kud prolazimo da ljude ne bi na neki način više prozivali. Razumijete? I umjesto da mi sad bar jasno nastupimo, mi i dalje se onako uhudili ko one najveće, jel da je ono, najveći ubice, mi, a ne oni. Vidite, oni koji su ubijali, oni se šepure danas. E to je nešto što ne mogu da razumijeti kod nas Bošnjaka. Dakle, nama fali to dostojanstvo, ja zato želim da govorim u uvjetima za transformaciju našeg čovjeka i društva na ovim prostorima, inače i u ukupnom svijetu. I kad uporedimo ono što je bilo prvih generacija muslimana, vidimo kod nas, onda vidimo gdje je razlika, odnosno gdje je greška zbog čega mi nismo onakvi kakvi bi trebali da budemo. Razumijete? Pogledajte ove ljude beduine koji nisu imali ništa, imali krave, ovce, koze i deve i to su čuvali. Postali su nosioci najsjajnije svjetske kulture i civilizacije. Niko im nije mogao stati na put, samo zato što su cijenili sebe.
Cijenili sebe zato što im je Allah odredio islam kao životni put i znali su da oni nisu došli na ovaj svijet da uzmaju mito i da se korupcijom služe i nisu došli na ovaj svijet da griješe, nego su došli na ovaj svijet da ljude griha riješe. I zato je onaj Rustem poznati vojskovođa Perzijanski kada je uhvatio jednog muslimana, doveo ga i pitao: dobro, što se vi borite protiv nas? Mi smo moćna civilizacija, moćna kultura. Imamo daleko više nego vi, imamo zlata, koliko god hoćete. Recite šta vam treba, nemoj da ubijamo jedni druge, pa da mi vama damo i da vi stanete sa vašim osvajanjima. Šta kaže njemu Rebeji, poznati ashab? Kaže: mi nismo došli da ubijamo ljude, boli. Ama nismo mi došli da ratujemo na ovaj svijet. Mi nismo tako razumjeli poruku islama. Mi smo razumjeli poruku islama da trebamo ljude iz obožavanja ljudima uvesti u obožavanje Allahu, gospodaru svemira. To je naš zadatak. Da mi ljude koji obožavaju kipove, koji obožavaju ljude, koji drugima padaju na seždu, koji vidjeli ste parlamentarcima onaj temelj načine, koji predsjednicima lete, koji se uvlače svakome drugom nego onaj svome gospodaru koji je stvorio običnom čovjeku koji ništa ne vrijedi, koji čijemu duša izađe iz njegovog tijela postaje leš kao i ti, i ti njemu se udvaraš, ti njemu se uvlačiš, ti njemu temelj načiniš, ti njemu seždu činiš, ti njega slušaš, on je sad slušaš gospodara svemira koji je sve dao, koji svi vlada i on će jedino učiniti da sve strada. Ne može to drugi niko. I ne može niko ni spasti, ni ovaj svijet, ni nas, ni Ameriku. Vidjet ćete šta se uskoro dešava. To smo najavljeno u posljednoj knjizi. On je spomenuo 23 knjige, zakinuo je za 10 knjiga, 33. je objavljena. To je onaj smak svijeta, evo dolazi. Onaj, to je 348. Jer dostane knjiga koji govori. Dakle, onome što je poslanik, ali sam vam predvidio, naravno, temelju Džibrilovog znanja koje mu je ukazivao i nadahnućem koje je dobio od gospodara svemira, da je tačno ukazao na sve ove dileme i probleme kroz koje mi prolazimo, čak i ovaj grad Mostar, kroz što prolazi sve najavljeno u hadisma poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, vjerujte, sve ove konture koje mi imamo u našem životu koji smo imali u toku agresije, nakon agresije, ono se dešava danas u Siriji, ono se dešava u Libiji, ono se dešava u bilo kojoj zemlji na svijetu, sve je poslanik alejhi selam predvidio. Od satelitskih antena, preko automobila s kojima ćemo dolaziti u naše džamije, do svih ovih dilema i problema i iskušenja kroz koja ćemo prolaziti, ali zato je najavio da će ipak pobijediti na kraju Allahova vjera i oni koji budu Allahu na seždu padali. To će biti triumfalni pohod vjernika, kako je opisao sa dolaskom Isa alejhi selama. To nama ne govori da mi stanemo i da se ne borimo za svoja prava, nego samo kaže: još malo sačekajte vi Mostarci, vi Bošnjaci, vi Sirijci, vi Čečeni, još malo izdržite. Ne da se ne borite, nego borite se za svoja prava, jer to je naše ljudsko pravo i niko nam ne može zabraniti da se borimo za slobodu i za svoje dostojanstvo. Muslimanu je preče da umre nego da dostojanstvo ostavi. Tako je bilo kod svih vjernika. Vidjeli ste Bilala, fino stavili na onaj pjesak, udaraju ga, lome na njemu kamen, ali on kaže: ahad, ahad, Allah je jedan. Neće da prizna nikog drugog za gospodara osim Allaha. Fa jel stradao, neprotiv, njegovo ime i dan danas uklesano u glavama svih muslimana. Ali Ebu Džehl, koji je bio najveći protivnik islama, vidite, on je na smetljištu istorije. Svi će ovi biti zločinci vrlo brzo na smetljištu istorije, a na sudnjem danu će biti na smetljištu džehennemskom, u kome je vatra potpaljena od strane kamenja, gorivo će biti kamenje i ljudi. Neće biti bukva iz Bosne, niti grab, niti bilo koje drugo stablo, nego kamenje ljudi će biti gorivo. Sad možete misliti, vječno se tamo gori. I Kur'an i Kerim o tome jasno kaže: summa la yamutu fiha wa la yahya. U njemu, džehennemu, neće biti ni života ni smrti. Kakav je život ako stalno goriš? A gdje je smrt? Nema je. Ne možeš učiniti samo ubijstvo kao što mnogi danas onako ojađeni hudi u svojoj psihozi, neurozi, one bacaju se sa zgrada i odlaze, ona je tako u ambis i one gube svoj život, vrše samoubistva. Tamo nema samoubistva, u tome je stvar. I zbog toga Allah šanu naglašava da imamo, evo, kao što vidite, primjer u prvoj generaciji muslimana. Ako kažemo, ne možemo mi slijediti poslanika, ali islam, njega je poučavao lično Džibril i Emin, kao što kaže poslanik, ali islam, et debeni rabbi fahsene tehdibi. Moj gospodar mi odgojio i najbolji mi odgoj dao. Hajde, mi, eto, ne možemo biti kao poslanik, ali možemo biti kao oni obični beduini, koji su bili fini, koji su uvali obične koze i ovce i malo trgovali. Nisu imali kvaliteta onoga koji danas mi imamo, razumijete?
sa toliko obrazovanja, sa toliko škole, sa toliko, razumijete, ovih iskustava koje mi imamo danas na temelju svi naučnih dostignuća, zar ne možemo biti kao oni u najmanju ruku ako ne da ih prevaziđemo? I nema šanse po bilo čemu da ne možemo to da uradimo. Ali, nažalost, ljudi su zapostavili Allahovu vjeru. Zato kaže Rebi da se vratimo, da ne zaboravimo ovaj primjer raspomenuti. Vrlo lijep primjer pokazuje dostojanstvo muslimana. Kako musliman treba da bude dostojanstven na svakom mjestu, u svakom trenutku i da vodi računa o svakome, ali da prije svega poštuje sebe. On mora sebe poštivati. Mi smo zaboravili sebe poštivati. Mi smo merhametli prema drugima, ali nismo prema sebi. I Bošnjak Bošnjaku će sve oprostiti osim uspjeha. Ja prođem Zenicom, kažu ljudi naši bogatiji koji imaju poneku svoju firmu ili imaju Bošnjaci, imaju poneku svoju benzinsku pumpu, ne iđeš pored, kažu naši Bošnjaci, vidite, kaže, lopovi, nakrali. A prođu kroz Vitez tamo i vide one silne firme, a kada jesu ovi Hrvati, kada je sposobni, gledaj što su to biznismeni. Čekaj, oni su biznismeni, oni sposobni, a naši nisu. Oni imaju daleko više, naši daleko manje, ali čim ima malo naš Bošnjak, on me on kriv, on me on nakru. A onaj dobro posluje. Ta logika nikako ne sjeda. Jer musliman mora da podržava muslimana. Musliman mora da, čak i ne muslimana da podržava, razumijete, ne smije mu nepravdu činiti, mora, gdje god može da mu pomogne, ako može da mu pomogne, čak je to odlika muslimana. Ali prije svega on ima hak prema komšiji, kao što znate, ne muslimanu, ali dva haka ima prema komšiji muslimanu. Prema tome, nije niko kriv što nama, jel tako, onaj drugi, kako bi rekao, ispiru mozak, pa mi onda pokazujemo, umjesto merhamet za svoje, mi pokazujemo za drugi. I tu je problem onaj što imamo, evo i danas, pogledajte, oni okrvavili ruke, oni onako kočopere se po svojim vladama, vidjeli se po parlamentima, naši koda su oni zločine počinili, sve nešto glave stavili dole nazad, sve negdje guraju u nos, dole zemlju, po oru, jednostavno zemlju na asfalt i po Sarajevu, po drugim mjestima, oru na asfalt, bolan, bolje nego oni orači i tamo traktore, ljudi moji, bolan. A muslima mora da bude dostojanstven, da uvijek glava gore, zato pitaju Rabija, doveo ga njihov vojskovođe, kaže, molim te lijepo, hajde evo daćemo sve, nemojte da ratujemo, kaže, pa nismo mi došli da ratujemo, nismo došli nikoga da ubijamo, niti da budemo ubijeni, nego smo došli na ovaj svijet da izvedemo ljude iz obožavanja ljudima u obožavanje Allaha, gospodara, svemira i svih nas. I došli smo da ljude izvedemo min dirke dunija ila saatil ahire. I došli smo da ljude izvedemo iz dunjaluške tjeskobe ila saatil ahire. U prostranstvo i širinu ahireta. Zato smo došli. I došli smo da ljude izvedemo min zulmi adjani ila adli islami. Došli smo da ljude izvedemo iz zuluma, iz zuluma, iz nepravde raznih religija, ideja i filozofija ila adli islam, u pravednost i pravdu islama. Nema pravde bez islama, to ćete vidjeti. To će tražiti istok, zapad, sjever, jug. Neće dugo potrajati, vidjet ćete. Jer svi su istrošili sve svoje autoritete, sve metode, sve modalitete. Više nemaju šta da troši. Gotovo je. Jer ovaj svijet je, neka znate dobro, kao obični živi pjesak, živo blato. Što se čovjek u njemu vrti i sve više pokušava da riješi probleme, sve više zadire i propada. Pogledajte i zapad, koji je nekada predvodio ovu zapadnu kulturu i civilizaciju, kako tone. Kako sad se prebacuju pomalo na Kinu i na Indiju. Razumijete, pomalo, ovi će vrlo brzo da stanu jer nemaju više snage, odnosno da utonu u ovaj živi pjesak. Jer oni misle da mogu samo naukom, i to bezbožnom naukom, da mogu naukom bez morala, da mogu naukom bez Allaha, da stignu negdje do nekog jakog kraja. To Allah samo pušta za trenutak, a onda vidjet ćete kakav će biti završetak svih ovih. Zato Allah kaže wal aqibatu lil muttaqin. A pravi završetak, srednji završetak i kraj bit će za mutekije, to jest oni koji se Allaha boje i na njegovim granicama hrabro stoje. I zato ovdje vidjet ćete poslanik alejhi selam kroz brojne hadise najavljuje konačan podvig muslimana,
A niko od nas gotovo u to ne vjeruje danas. Kad uzmete Siriju, pa Liviju, pa Egipat, pa probleme, pa kod nas, pa vidite ove naše vlade, vidite ove muljatore koji rade sa nama što hoće, od nas pravi što hoće i u islamu je vladar onaj koji servi za narod, koji narodu pomaže, u nas pomažu samo da mu džepove isprazne i da ljudima uzmu ono još malo što im je preostalo od onog zdravlja i onog rahatluka, eto i to da još uzmu. A vidjet ćete jednoga dana kada se to sve stanje popravi i kada ne budete mogli da vjerujete kako je došlo do jedne takve promjene. Ali ta promjena neće nastati ukoliko mi ne izazovemo tu promjenu. Ne izazovemo Allahov rahmet i milost koju će on spustiti na ovaj svijet. A on spušta na svoje dobre robove upravo to. I samo traži od nas da mi pricnemo taj prekidač koji treba. Pricni prekidač, pališ svjetlo. Pricni ponovo, ti ga ugasiš. I Allah ti kaže pricni. Tamo gdje se pali, nemoj gdje se gasi. A mi stalo, tamo gdje se gasi, pritisnimo. I odavno, u nekoliko zadnjih stoljeća, muslimani su već malo klonili na ovom maratonu koji trče od poslanika, alejhi selam, do današnjeg dana. I treba raditi malo na tome da taj maraton još malo izduramo i držimo. Šta kaže poslanik, alejhi selam? Ma je zalu mu'minu, ma je zalu belau, bil mu'mini vol mu'mineti, fi nefsihi, vo valetihi, vo malihi, hatta yalqallaha ta'ala wa ma alayhi khati'atun. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovome hadisu koji poznam, koji bilježi imam Tirmizi u svome sunenu, kaže vjernik i vjernica će biti iskušavani u svojim životima, životima svoje porodice, u svojim imecima, sve dotle dok ne budu došli na sudnji dan, a na njima ne bude ni jedan jedini grije. Pa ko je sad u boljem položaju? Onaj koji ima iskušenja, onaj koji ima probleme, onaj koji ima ovolike dileme ili onaj koji nam pravi probleme. Dakle, ko je u boljem položaju? To ne znači da mi pustimo da nam drugi pravi probleme. Jer mi smo po kuranskom slovu, kao što znate, dužni svoje dostojanstvo da čuvamo. Ali ako neko to i učini, pa mi smo ti koji smo dužni da podnesemo taj bol, ah, babu, brate moj, jer će doći onaj trenutak kada će Allah presuditi svakom čovjeku. I to je ona pravda koju mi očekujemo. To je ona nada koju se mi nadamo. Ali na ovom svijetu već ćemo doživjeti ono što će nas uvesti u te dženetske ljepote prije nego što će ovi ostati na kojima će izvršiti taj, jel tako, najgnjusniji čin i najstrašniji fenomen koji se desiti uopće u vasioni, u kosmosu i na ovoj kugli zemaljskoj, a to je smak svijeta. Dakle, to je moment kada će sve biti porušeno. Moment strave i užasa, kada će majka baciti svoje dijete, kada će dijete u bešnici i kolijevci da osijedi, kada će brat bježati od brata. To je taj moment. Ali kao što vidite, Allah nam poručuje preko svoga miljenika i poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da ni jedan vjernik neće taj čin i taj najteži trenutak u historiji čovječanstva uopće doživjeti. Jer kaže poslanik alaihi wasallam, la takumu saatu illa ala širari nasi. Ima bilježi, ima Muslim u svome sahihu. Kaže, la takumu saatu, neće nastati smak svijeta illa ala širari nasi, osim isključivo na najgorim Allahovim stvorenjima. Dakle, nevjernicima, ateistima, bezbožnicima, griješnicima koji nisu Allahu padali na sedu, koji nisu šahadet izgovarali. I onda poslanik ali samo pojašnjava u drugom hadisu koja bilježi brojni muhadisi, hadis koji je ocjenjen kao vjerodostojan, dakle autentičan, da će Allah dati pred smak svijeta, da će puhnuti jedan povjetarac, ne vjetar, povjetarac, koji će kad te dodirne da osjetiš neku blagost i ljepotu. Poslanik alejhi selam ga upoređuje sa svilom koja je blaga kad nas dodirne po našem licu, osjećaš neku posebnu blagost kad te dodirne svila. Pa će taj vjetrić, to jest povjetarac, biti kao svila koja će dodirnuti svakoga vjernika i tim momentom ili tim dodirom će mu biti uzeta njegova duša. On neće ni osjetiti, a umrijet će. Preselit će na onaj svijet i neće ni osjetiti smak svijeta. I džaba su ovi se prepadali
ovdje u Japanu pravile neke kapsule u koje mogu nekoliko dana da ostanu sa hranom, vodom, kisikom i ko biva kad prođe smak svijeta, oni će ponovo da otvore te kapsule i da izađu iz njih i da žive. Ili onaj 30.000 ljudi u jedno malo selo u Turskoj je došlo pre 21. decembar 2012. godine kako je bilo ono predviđeno sa završetkom kalendara čuveni Maja. I onda su oni mislili da mogu se sačuvati tamo 30.000 ljudi najavilo dolazak u jedno selo sa 70 kuća. Također u Francuskoj kažu jedno selo neće zavatiti smak svijeta, pa imate u Srbiji takva neka vjerovanja, legende. I hudi svijet mislio da se sačuva. Nema, tada niko tebe ne može da sačuva. Jer na onim najgorim će se desiti taj smak svijeta, na vjernicima će Allah onaj uzeti dušu prije toga čina i dakle, to je jedna najava, jedna nada vjernicima da izdrže sve ono što su imali ovdje i u ovom Mostaru i na svakom drugom mjestu gdje su živjeli i bili, bez obzira šta ih satiralo, da Allah Želešanu kroz to hoće da ih očvrsne, da učini stvarnim vjernicima, da učini dostojanstvenim ljudima i Allah Želešanu je htio da u bošnjačkog naroda da ih učini stvarno dostojanstvenim ljudima sa kičmom, a ne ovim beskičmenjacima koji nas danas predvode u mnogim našim segmentima života koji su sve ostavili po strani i kad ulaze nekome od drugih tamo koji nisu ti, vidjeli ste, oni odnese kičmu tamo na onaj čiviluk neki i onda tek ulaze drugima, baš kao one jegulje se vrte koda, nemaju kičme, niti imaju ikakvi kosti u svome tijelu, bolan. Allah Želešanu od nas traži samo da budemo ljudi, ništa više, da nikome drugo ne činiš loše, ali da ne daš na svoje dostojanstvo kao što nisu dali vjernici. Sjećate se poznatoga Abdullah ibn Huzafe Sehmija, koji je sa grupom vojnika imao jednu izvidnicu, a onda vizantijski car je zamolio svoje vojnike da uhvate bar jednog muslimana da vide, jer uvijek šaka muslimana pobjedi onu veću i spremniju vojsku. Pa daj mi uvati, kaže jednoga da vidim jel on krvi i mesa ili od železa i čelika, od čega je taj čovjek, pa ne možete da ga savladate. I uspjeli su da uvati nekoliko muslimanskih vojnika koji su bili u jednoj izvidnici, njihov emir, dakle vođa je bio Abdullah ibn Huzafe Sehmi. I onda kada je ovaj vizantijski car doveo ga, htio je namjeru da ga sada poniži, jer je znao da sve ljudi, bez obzira muslimani, kršćani ili drugi, da se boje smrti naravno i da ukoliko se zaprijeti nekome od njih, da mora da popusti na neki način. I onda je dvorjane svoje zakupio da dokaže im i da vidi da nisu ni muslimani tako hrabri i da će oni u nekim momentima straha da popuste pred, jel tako, najezdom sile ili neke prijetnje. I kada je došao onaj Abdullah ibn Huzafe pred njega, kaže, jesi li ti emir ove muslimanske male grupe, kaže, jesam. I kaže, dobro Abdullahu, ako ćeš primiti kršćanstvo, ja ću te pustiti i osloboditi. A njima Abdullah kaže, ne, tako mi Allaha nikada. Kaže, dobro, u redu, potpalite vatru, potpale vatru, donesite kazan u koga može jedan čovjek da stane. Donili su veliki, ogromni kazan i nasuli ulje u taj kazan i kada se ono ulje ucrčalo i počelo da vrije na vatre, kažu, bacite ovog jednog muslimanskog vojnika u taj kazan. I oni ubace jednog kolegu od našeg Abdullah ibn Huzafe Sehmija radijallahu ta'ala anhu i on kako je ono ubačen za kratko vrijeme, njegovo meso se odvojilo od njegovih kostiju. Toliko je bila vatra jaka, toliko užarno ulje bilo strahovito, strašno, da je odvojilo meso od kostiju tog ashaba. E onda kada je to vidio Abdullah ibn Huzafe, u njega su suze krenule niz lice. I car je osjetio sada već bolju dominaciju nad njim, veli, sad sam ga Boga mi dobro prepao, e sad će on da popusti. I onda ga poziva i kaže, Abdullahu, hoćeš li sada primiti kršćanstvo, a ostaviti islam? Abdullah kaže još energičnije i još odlučnije. Tako mi Allaha nikada. Onda njemu kaže, pa kako čovječe, pa vidio sam suze na tvojim očima kada smo tvojeg kolegu ubacili onaj kazan. Kaže, slušaj care, nisam ja pustio suze zato što se plašim smrti i zato što se plašim tvojeg kazana i ulja u srčalu. Pa kaže, pa čega se onda prepao? Nisam se ja prepao od toga. Nego ja samo žalim, kada ti mene baciš u taj kazan i kada ja svoju dušu ispustim, ja ne mogu više ni jednu dušu ispuštati za svoga Allaha i njegovog Rasulullaha, sallallahu alaihi wasallam. Ako ti mene ubiješ jednom, ja sam gotov.
Ja ne mogu više ni jedan život dati za svog gospodara. Zato sam zaplakao što mi Allah nije dao toliko duša u mom tijelu, koliko imam dlaka na svojoj kosi i u svojoj bradi, pa da ih sve dadnem u ime Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Kada je to čuo car, kaže njemu, slušaj Abdullahu, ako me poljubiš u čelo, pustit ću te. A vidite, nije imao snagi nakon takvog dostojanstva muslimana, ni najveći njegov neprijatelj nije imao snagi da ga onda uništi. Nego je rekao, da je ovaj počeo muljati, on bi ga sredio. Nego ovaj bio dostojanstven, vidite, musliman. Kaže, poljubit ću te, ali ako ćeš pustiti i sve ove ostale muslimane. Kaže, hoću, pustit ću te. I pusti i Abdullah i ostale muslimane. Dođu u Medinu, to je Ibn al-Hataba radijallahu ta'alanhu. Kada je došla to vijest do Medine, počeli su neki da se izigravaju. Kažu, vidite, Abdullah, on je poljubio nevjernika u čelo. I htjeli na te narde ga ponize. Međutim, Hadreti Omer, koji je bio jedan od najmudrija sahaba, Hadreti Omer koji je bio jedan od najinteligentnija sahaba, ali zato najodušniji, najhrabriji, on kaže, okupio Medinjane sve i onda pozove Abdullaha i pre svima njima ustane Omer i poljubi Abdullaha u čelo. I kaže, ljudi, naše pravo, odnosno obaveza svakog muslimana je da poljubi Abdullaha ibn Huzafu Esehmija u čelo, a ja sam prvi koji to čini. Vidite kako Omer, kako su muslimani znali šta je dostojanstvo. Kada je u pitanju vjera, ne daju je ni za što na svijetu. Kao što mi, Bošnjaci, ne možemo dopustiti da svoju Bosnu i svoju vjeru damo ni za što na svijetu. A sve ovo ostalo što je tu, kao poljubiti nekoga i ko nije musliman u čelenku, neće umanjiti našu vjeru, niti naše dostojanstvo. Zato je Omer, vidite, poljubio Abdullaha da im dokaže da su to forme. I mi na formalnim stvarima možemo popuštati, ali nažalost mi u strateškim stvarima popuštamo na svakom polju i tamo gdje smo mogli davno dobiti, mi evo poprilično gubimo. Zahvaljujući tome što nemamo tog dostojanstva, što nemamo kičmu kod oni koji nas predstavljaju i što je naravno oni koji predstavljaju su obično ljudi koji trče da ugrabe nešto od vlasti i da postanu neko i nešto. A najbolje je bilo da shvate da nisu niko i ništa kao onaj Sarajlija, sjećate se, da ispričamo ovu anegdotu i poučna je, malo je šaljiva, ali Boga mi poučna. Kada je dolazio vezir iz Turske imperije, dolazi u Sarajevo, svi se okupi na jednom mjestu. I muftije, i kadije, i svi velikodostojnici Sarajeva. I dođe onaj jedan dedo, čuva da dolazi vezir, neki veliki, pa dođe i onda ga malo vidi. Jer nije prilika da stalo imaš prilike vidjeti vezira iz moćne Turske imperije. Dolazi on, kako ulazi na vrata, svi skoče na noge da ga pozdrave, jer nije šala, vezir dolazi. A ovaj djedo u svojoj bijelci, on sjedi na sred tamo one prostorije, da li džamije ili neke druge prostorije, on sjedi i ne miče. I on mislio, pošto ovaj sjedi, znači da je veći po rangu nego sam vezir, jer čim sjedi, znači obično onaj koji sjedi, onaj, on je po nekoj funkciji iznad. I on prvo ide djedi selam nazove i kaže, kako si, pa onda ide od desne strane, pa drugi je pozdravlja. I kad je sve završeno, ponovo dolazi djedi, misleći da je djedo sad najveća funkcija tu u Sarajevu. I dolazi djedi i kaže, a Boga ti, a šta si ti? Ko si, šta si po funkciji? Kaže njemu, djedo, ja sam niko i ništa. Kaže, dobro, man, ozbiljno te pitam, ko si? Pa kaže, niko i ništa. Pa kaže, slušaj ti, što ne ustaješ predamom onda kad si niko i ništa? Znaš li ti, ko sam ja? Kaže njemu djedo, a ko si? Kaže, ja sam vezir. Aha, a šta bi mogao biti dalje? Pa kaže, mogao bi sultan. Aha, a šta bi mogao dalje? Kaže, ništa. Eto, ja davno ništa. On treba da se penje da bude ništa, razumijete? I što više se penješ kad trehneš, onda daleko te više zaboli. Pa kad te zaboli, onda kao na srednji noža, onaj, ne daš ni hećmu da te liječi. Na srednji noža kada je pao pa slomio neke kočice u svome tijelu, dolazimo hećim da ga liječi, a on kaže, hećime, Boga ti je stikad padao sa basavanka iz stepeništa. Kaže, nisam. E, ne meš ti mene liječiti, ne znaš ti kako to boli. Razumijete? Tako onaj koji ode daleko, kad ga spuste sutra u džehennemsku vatru, vidite kako se ponašati. A svi se grabe za tim, misleći da je u tome dobro. Dobro je u onome što možeš da obaviš, kao Yusuf alejhi salam, koji kaže Azizu, sjećate se, onome upravniku u Egiptu, kaže, ja sam sposoban za to da čuvam, jel tako, one magazine, ja sam za to. Zašto si, zato se prijavi, kod nas se prijavljuje, svi vidjeli ste na sve.
a voditi jednu naciju, jedan narod, jednu općinu, jednu mahalu, Boga mi je to teško bez ekipe i bez timskog rada. A danas niko na to gleda, jer ako je tim, ne mogu puno podijeliti. Lakše je kad jedan sve dobije, pa onda sve pograbi. Zato su nas grabe pojedinci da dođu na neka mjesta, a ne kao naš Ebu Hanife koji je 40 učenjaka koji su bili nekad njegovi učenici, sabrao oko sebe i svako pitanje, nijedno nije riješio sam, nego je pitao šta ti misliš Ebu Jusve, ti Mohamede, ti Zufere, na kraju onda on samo, jel tako, rezimira ono što je rečeno od prethodnih učenjaka. I tako je nastao onaj hanefijski mezheb. Zato Ebu Hanife već nama dao rješenje kako klanjati u vazduhu. Kada je bio avion? Kada je nastao avion? Razumijete? Jel bilo koji leteći sahan i tanjir koji koriste Amerikanci i neki drugi napredni narodi? Kada je tek nastao? Ebu Hanife svojim učenicima raspravlja kako ćemo klanjati namaz jednoga dana kada ljudi budu letjeli po vazduhu u avionu. I riješi to. Kako sjediš u svojoj toj prevodnom sredstvu, tako ćeš se i ukrenuti. I tamo klanjaj. Nema da sad ti ganjaš kiblu gore po avionu i po vazduhu. Nego kako je usmjerna jahalica i ono što te prevozi, napućeš klanjaj. Gdje to riješeno problem prije 1250 godina, zamislite. Zato što je timski radio. I pokazao nama kako mogu jedino ljudi uspjeti ako timski rade kao ova prva generacija muslimana na čelu sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Ne znam, vrijeme, ne mjerim, pa ti mi slobodno reci kad bude kraj. Evo ovo hoću samo da kažem, ovi uvjeti koji su imale prve generacije muslimana, to je da su vodili računa da Kur'an i Kerim bude izvor njihovog napajanja, kod nas je to davno prestalo. Kod nas su izvori napajanja Šejh Google i brojne druge stvari. Kod nas nije napajanje, izvor napajanja Kur'an i Kerim, koji bi trebao da bude osnovni izvor našeg napajanja koga treba da imamo. I zato je Hazreti Omer jedne prilike uzeo u stranicu ta vrata i počeo da čita, ali selam nailazi i pita Omere, šta ti je to u ruci, to prenosi Ebu Jala, El Mevsi ili Hadis koji ocjenjen kao dobar. Kaže, pita ga, šta ti je to Omere u ruci? Kaže Omer, ovo je stranica te vrata Allahovog poslanice. Allahu poslanik mu kaže, Omere, tako mi Allaha, da je Musa alejhi salam živ sada, mene bi slijedio. U jednom drugom predanju se kaže da su Musa i Isa alejhi salam sada živi među vama, mene bi slijedili. Dakle, dolaskom poslanika alejhi salam, sve ostale religije prije njega, svi ostali vjerozakoni prije njega su derogirani, stavljeni van snage, tekstualno postoje, ali propisno se više ne uvažavaju. Baš kao u nas, onaj nekadašnji ustav SFRJ 74. godine ili naš ustav prije Daytona. To je samo sad na ladicama imamo, naši pravnici mogu da ga koriste kada donose neke druga pravila ili ustave. Ali današnji naš ustav je Daytonski. Koliko bio ispravan, pravedan, to je nešto drugo. Ali on je danas validan i jedino na njemu možemo da tražimo određene stvari. Jel tako? Tako i ovdje, kada dođe Allahova objava i Kur'an i Kerim, onda se ništa drugo ne uvažava dok se ne iščita i prouči Kur'an i Kerim. I zato je Omeru bilo zabranjeno da čita bilo šta drugo. Jer zašto? Zato što Kur'an i Kerim postaje naš filter kroz koji prolazi svaka ideja. Zato što Kur'an i Kerim postaje naš kriterij, mjerilo, standard. Na temelju čega mi sve ostale ideje koje dolaze bilo od koje čovjeka na svijetu, bilo koje ideologije, možemo da protirujemo i da na temelju toga rašplanimo, je li u redu ili nije. Zato se na jednom mjestu Kur'an zove Furkan, El Furkan. Dakle, ono što razdvaja istinu od neistine. Kako ćemo znati šta je istina, šta je neistina ako nemamo Kur'ana? Zatim jedino Kur'an i Kerimom mi možemo da, jel tako, dođemo do pravih destinacija. Danas vi na zapadu, kogod je puta u posljednje vrijeme, vidjeli ste, kako da nađeš sad u Minhenu jednu ulicu, u jednom velikom Beču, da nađeš ulicu? Treba ti danima da lutaš i malo ko ti zna, čak i da bi policajaca koje sretneš na ulici, ne zna ti reći tačno ulicu, jer su to ogromni gradovi, to nema čovjeka u gradu da zna sve te ulice na pamet. Ali zato imate navigaciju i uključite i ona vas dovede tačno u metar pred stan čovjeka koga tražite. Samo ukucajte adresu kako treba i on vas je doveo. E nama Allah spustio navigaciju na ovaj svijet. Da znamo kud se krećemo, da znamo tačno gdje trebamo doći i kud trebamo proći. I zato Ali Salam kaže Kitabullahi huwa hablullah. Allahova knjiga je Allahovo uže. El mabdudu mine sema'i ila l'ard. Koje Allah spustio s neba na zemlji. Dakle, uže, navigacija. Navigacija koje Allah spustio s neba na zemlji.
I ti samo se uzmi te navigacije, ona će točno dovesti do onog cilja kuda si krenuo. A da bi došao do cilja, moraš imati dobru kondiciju. A kada bi igrao po džeku ili neko kao on, i Biševići ostala raja, moraš se pripremati, govorim dva puta, najmanje dnevno trenirati po nekoliko sati. Jer ne možeš izdurati 90 minuta, pogotovo ako bude produžetak, ili sudijsko vrijeme. Jer kad ne znaš kada će sudija dosuditi konaj nama sa Francuskom ili Španijom, po 7 minuta produže 8, sve dok ovi ne dadnu gol. Takvi su sudije, koji naravno malo u Bosnu ne gledaju kao ove neke druge. I uvijek je tako bilo, jel tako? Uvijek je bilo nepravde i bit će. Džaba demokracija tolika kojom se pusaju u prsa, ali male zemlje, mali narodi, jadni narodi nisu nikada bili kao oni veliki narodi. I zato mi moramo biti nešto više od njih, nešto bolje od njih, sa više dostojanstva, sa više pameti, sa više aktivnosti, sa više angažiranosti, da bismo mogli najmanju ruku imati kao što oni imaju. I zato je, vidite ovdje, poslanik alejhiselam rekao, ostavi to, jer treba prvo da se odgojiš u Kur'an i Kerim, u kuranskoj nauci, u kuranskoj znanosti, u kuranskom konceptu. Dakle, u tim modalitetima koje ti Allah pokazuje. E onda što god želiš da učiš slobodno bujru. Ali kod nas vidite, pitam ja vas koliko je ljudi među nama pročitalo kompletan Kur'an od početka do kraja sa razmišljanjem svaki ajet na bosanskom jeziku da tačno znači šta on, da tačno zna šta on znači. Ili koliko je kod nas pročitalo, eto, toliko mora hadijskih dijela. Samo Musne da poznat ima 82. Eto je, neko pročitalo kompletno u Buhariju. Razumije, a da ne govorimo druga djela, kako ćemo znati razmišljati kao ljudi, kako ćemo imati kriterije pomoću koji možemo da raspoznajemo ono što nam se dešava. Ako nismo iščitali te temelje i tek na tim temeljima mi razvijamo sva ostala naša razmišljanja, predužbe, sve ove vizije koje imamo, jedino možemo na tome. To je radila prva generacija. Kod nas je to, nažalost, ostalo po ovom. Zato imamo, vidite danas, koleđe izvanredne u svijetu i kod nas, imamo fakultete, imamo univerzitete, oni jednostavno niču kao gljive nakon kiše u svim selima, danas i u Bosni i Hercegovini, nema gdje i nema. Imate danas pedagoga, imate psihologa, sociologa, nema kakvih eksperata, nemate. Nikad i nismo imali više, ali imali više neodgojenih ljudi na svijetu nego što danas imamo i kod nas i u svijetu. Imali više psihoze i neuroze nego danas. A nikad više apoteka ili ljekarne nije bilo na Dunjalku kod nas. Imate li više bolesti nego danas? I imate li više nezadovoljni nekada nego danas? A ljudi šta su imali? Radili za onaj komad kruha pa bili zadovoljni. Ali vidite današnjeg čovjeka, on nije zadovoljan sa onim što ima. A živi bolje nego car danas bolan. Evo ti danas najsiromašniji naš Bošnjak, dođeš mu u kuću, on ima najbolje, bar neki, mali ili veliki. Otvrne ga, napuni vode, je fino, ugrije vodu, i odvrne onaj tuž bateriju, on fino dopije u uši i kupa se. A nekad kralj ili car nije to imao, imao je kantu, zagrije mu neko od njegovih robova i on se kupa. Ako je bio bestidnik, onda je našao nekog crnca roba da mu on poleva po njegovom golom tijelu, razumijete? Ali nije imao tuž baterije kao mi, a bio je kralj. Pa vidite, zvimo bolje od kraljeva. Pa onaj kralj je morao sam sebi da maše. Ono, najveće, kad se malo oznaji, pogotovo ako je bio ko mi malo ono širi, razumijete? I onda malo ga znovu ljubati i on dođe i maše sa onom mirlehom i tako dalje. Pogleda, ili mora naći roba da mu čita u noć dok on spava, da mu fino maše, pročita u noć. A danas ti imaš 21 marku, gledam kod nas u Zenci, onaj bolan ventilator, znate koliki je na nogama onaj? Fino da ćeš podigne gore, metar, metar i pol, uključiš ga tamo u struju, ne tražiš ni amu ni muju i fino legneš, a on tebi pirki čita u noć. Za 21 marku. I opet narod nezadovoljan. Bolje živimo nego kraljem i nezadovoljni. A što? Nema zadovoljstva duše. Nismo odgojeni onako kako bi trebalo da budemo odgojeni i sve nam fali. Poslanik alejhiselam kaže, kada ujutru ustaneš, siguran u svojoj domovini, u svojoj kući, zdrav u svome tijelu, imaš samo toliko da možeš zalogaj da preživiš. Kaže, osjećaj se kao da ti Allah dao sav dunjalu i sve što je na njemu. Vidite. I tako su vjernici nastupali. I uvijek su imali osmije koji je plijenio ljude. A kod nas kad pogledate ljude, oni su tučeni. Oni ko da je Muhammed Ali udarao čitavu noć
onaj, dok su spavali u glavu sa bokserskim rukavicama, vidiš ga sam je on šamućen i ide on ne zna nigdje hoda. Zašto? Pa zato što nema te podloge kuranske, nema dakle te vjere, nema tog imana, nema tog kuveta iza koga treba da proizvede upravo tu jednu pozitivnu energiju koju mi moramo da zračimo. Jer ne zaboravite, sutra će to sve ostati nama. I sutra će biti triumfalan uspjeh muslimana. Svidjelo se to, kome ne svidjelo, ali se vam kaže. Neće nastupiti sunji dan, niti smak svijeta, kako prenosi Ahmed u svojom usnedu, hadis vjerodostojan, neće nastupiti smak svijeta dok islam ne uđe u svaku zemlju, svaku državu, u svaki grad, svako selo, svaku malu i svaku kuću. To je krenulo, pogledajte. Oni koji su jučer u Holandiji pisali protiv alejselama, izigravali se tim filmovima i danas obavljaju umru i prelaze na islam. Nema. Proces je krenuo, proces ide, da li s nama ili bez nas. Zato je bolje da mi, kad smo već tu, da mi taj proces malo još poguramo, bo nemoj pred sami onaj, pred sami cilj da mi popadamo. Ja u Ameriku došao od 99. godine, kažem, glavni imam, ajde molim te, kad je doktor otiđi gore na sjever Amerike prema ovoj Kanadi, ima jedan mali grad Iri na istoimenom jezeru koji zove Iri, i gore kaže otiđi, ja sam pet aviona promijenio, sam došao do tog malog mjesta. Iz jednog udruga, iz trećeg utrije, tako dok nisam došao do tog Irija. I tamo, kaže, ima 700 Bošnjaka, njima niti imaju imama za Ramazan, niti imaju mujezina, onako oni žive gore, pa makar eto za Bajra malo veselja naprave, malo će oni sam dalje ih porazvuć, malo ilahi u koju, a ti im se obrati. I kaže, ti obrati se i možeš da ideš odatak, tamo. Ja dođem gore, kako ja uđu, tamo ulaze onaj Svijeca, ne znam, oni su najavili su tu biti Bošnjaci, ali ja sad ne znam, po facama jesu ili nisu, najlazimo mi, sad ti ne znaš, je li Bošnjak ili je li tako Amerikanac. Ulaze one fine dame same, frizure su on hollywoodske, lijepe, ono, naštimane, fino, ulaze i sad prolaze, sad ne znam, su naše ili su Amerikanke, razumijete. I uđe na kraju jedna žena, 40. godina, pokrivena, lijepo. Ja kažem momcima što stojim sa njima, rekao, evo uđe jedna naša. Ja mislim, će reko, ovo je jedina naša, onaj, ono, sve neko ko Amerikanke, znate. Reko, ovo je, onaj, evo, uđe jedna naša, kare, nije to doktore naša. Kako nije naša, bo jes naša, kare, nije naša. Ono, jes naša, vidiš, je pokrivena žena, kare, nije naša, ona je Amerikanka. Pa, nema veze što je Amerikanka, ona je naša, pokrivena je. Kaže, ona je Amerikanka, ona se zove sad Marijan, a mi je zovemo Mary. I ona je organizirala... Sekretarca je tog bošnjačko-američkog udruženja koji pomaže Bosni. Dvije godine već u islamu. I ona je za dvije godine shvatila treba klanjati redovno, posti redovno, obavljati sve što treba i da stavi maramu na glavu. Ona je došla, ona je tu i pomaže muslimanima, bošnjacima, onaj koji nemaju kao ona što ima za one dvije godine. I onda sam ja držao predavanje, na kraju kažem, vidite, mi maraton trčimo preko 500 godina. U Bosni, pa sve do Budima, pa do Beča, pa nas veli namo malo finđana državice, ali mi još i dalje držimo to La ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Ali izgleda, reko, kako je krenulo, mi počeli padat pred samim ciljem ovog maratona. A blizu je kraj ovoga svijeta. Znači, nema još puno. A mi već popadali mnogi od nas. Ali vidite, ova, reko, žena, koja je tek prije dvije godine shvatila šta je vjera, ona je uzela tu baklju islama, tu štafetu, od onih koji su popadali, ona nosi na cilj. A niko njeni nije bio ranije vjerni. Može se borio protiv vjere. Ja njoj kažem onda, sestro, Meri, kad si pametna, ti sve se vape poberi. Kad znaš, brate dragi, za dvije godine da postaneš, svjesna je svaka ti čast. A mi nismo tolike godine, dakle imamo za sebe istoriju, prošlost, burnu prošlost i možemo na njoj da učimo jer je istorija najbolja učiteljica, ali šta smo mi od nje saznali, šta smo spoznali? Vidite, jedno po jedno ostavljamo i dosta smo ostavili od Budima pa Beča pa na ovamo, e sad trebamo da ostavljamo i ove naše gradove, da ovaj lijepi Mostar i njegovo Emino ostavimo nekome ko to možda i ne zaslužuje. Imamo li pravo na to? Molim Allaha Dželešanu da nam da pomoć i snage, da se očuvamo njegove vjere, da budemo istinski propagatori njegove vjere, da pokušamo ono što mi naučimo, da prenesemo drugima, da Allah Dželešanu se nas sačuva iskušenja na koje bi mogli naići, na koja možemo ili tako jednoga dana, pored kojih moramo proći, ali da nas očuva i da nas ne okrzne puno sa tim iskušenjima i da ta iskušenja budu upravo nama čišćenje od naših grijeha, ali da mi očuvamo svoje dostojanstvo na ovoj lijepoj našoj rodnoj grudi na kojoj smo se rodili i na kojoj treba da očuvamo svoj rt i svoj obraz i da svoj toprak očuvamo u njoj.
اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الى كرايه الزهراء يمسك organizatora islamskoj zajednici